Dobar dan, moje ime je Svetlana Soković-Pajić i naučni sam saradnik Laboratorije za molekularnu mikrobiologiju Instituta za molekularnu genetiku i genetičko inženjerstvo Univerziteta u Beogradu. Danas ćemo pričati o tome kako GABA produkujući laktobacili učestvuju u modulaciji imunskog odgovora preko indukcije procesa autofagije. Mlečno-kiselinske bakterije su heterogena grupa gram-pozitivnih aerobnih ili fakultativno-anaerobnih mikroorganizama koje sintetišu mlečnu kiselinu tokom procesa fermentacije šećera. Laktobacili su najbrojniji rod mlečno-kiselinskih bakterija. Specijalizovani su za život u različitim ekološkim nišama. Laktobacili se dugo koriste u proizvodnji fermentisanih prehrambenih proizvoda, a ovom rodu pripada veliki broj sojeva koji su okarakterisani kao probiotici. Tradicionalno su probiotici definisani kao živi mikroorganizmi koji imaju blagotvoran efekt na zdravlje domaćina ukoliko se primene u adekvatnim količinama. Ali da bi bili primenjeni u terapeutske svrhe, neophodno je ispitati tačne mehanizme njihovog delovanja u odgovarajućim in vitro i in vivo modelima bolesti. Mehanizmi kojima probiotici ostvaraju svoju funkciju u gastrointestinalnom traktu jesu inhibicija štetnog delovanja patogena, jačanje intestinalne epitelne barijere i imunomodulatorna aktivnost. Biosinteza GABA se odvija u samo jednom koraku. Enzim glutamat dekarboksilaza katalizuje i reverzibilnu dekarboksilaciju L-glutamata do GABA. Eukarioti i prokarioti sintetišu GABA koristeći isti biosintetski put. Glutamat dekarboksilaze je pronađen i kod gram pozitivnih i gram negativnih bakterija i učestvuje u sistemima za održavanje pH homeostaze i proizvodnje metaboličke energije. Da bi kolonizovale domaćina, oralno unete bakterije moraju da prežive tranzit kroz izuzetno kisele uslove u želucu gde je pH oko 2. Tada membrana bakterija postaje propustljiva za protone i unutar ćelijska pH opada. Pokreće se unos glutamata preko GAD-C antiporter. Unutar ćelije je glutamat protonovan i kao takav je substrat za navedeni enzim da bi u procesu dekarboksilacije nastala GABA koju zatim GAD-C antiporter izmenjuje za novi molekul glutamata. Tri sukcesivna ciklusa dekarboksilacije i antiporta dovoljna su da se uspostavi električni gradijent koji se koristi za pokretanje sinteze jednog adenozin trifosfat molekula, odnosno omogućene proizvodnje metaboličke energije. Tradicionalne fermentisane namirnice obogaćene glutamatom su važan izvor za izolaciju mlečno-kiselinskih bakterija koje mogu da produkuju GAP. Na različitim animalnim modelima, ali i humanim studijama, je pokazan pozitivan efekt GABE na više funkcija u organizmu. GABA učestvuje u komunikaciji između gastrointestinalnog trakta i mozga vezujući se za receptore na neuronima enteričnog nervnog sistema, enteroendokrinim i imunskim ćelijama. Oko 70% imunskog sistema je lokalizovan u gastrointestinalnom traktu u okviru limfoidnog tkiva povezanog sa gastrointestinalnim traktom. GABA ostvaruje niz efekata na imunske ćelije kao što su aktivacija ili supresija produkcije citokina, modifikacije ćelijske proliferacije i utiče na migraciju ćelije. I limfociti, ali i antigen prezentujući ćelije, eksprimiraju komponente GABA ergačkog sistema i GABA je važan imunosupresivni molekul. Obrada i prezentacija antigena, kao i degradacija intracelularnih patogena posredovane autofagije. Dodatno, u literaturi je pokazano da je disfunkcija autofagije povezana s različitim stanjima koja se karakterišu pojačanom inflamacijom kao što su Crohnova bolest, dijabetes tipa 1 i sistemski eritemski lupus. Što se tiče uloge GABE u procesu autofagije, do sada je pokazana uloga GABE u indukciji antimikrobne autofagije, odnosno pokazano je da GABA ergička aktivacija pojačava odgovor domaćina na infekciju unutar ćelijskim patogenima. Ali do sada nije pokazano da li GABA kao imunosupresivni molekul učestvuje u smanjenju inflamacije preko aktivacije procesa autofagije. S obzirom da je GABA molekul koji proizvode i eukariotske ćelije i bakterije, suplementacija domaćina takvim probiotskim bakterijama ili odgovarajućim postbiotskim preparatima bakterija koje produkuju GABU može biti dobar način za modulaciju imunskih funkcija domaćina.
Cilj ovog istraživanja je bilo ispitati imunomodulatorni potencijal GAPE, produkovane od strane soja Lactobacillus brevis, BGZLS 1017, na nivou ćelija izolovanih iz mezenteričnih limfnih čvorova i stimulisanih konkanavalinom A. Netoksična doza supernatanata kulture soja ZLS 1017 statistički značajno smanjuje metaboličku aktivnost ćelija izolovanih iz mezenteričnih limfnih čvorova, ukazujući na potencijalni imunomodulatorni efekat. Supernatanti kulture istog soja sa GABom su ostvarili još snažniji uticaj u poređenju sa supernatantom bez GABe, što ukazuje na dodatni imunosupresivni efekat ovog metabolita. Da bi se ova hipoteza detaljnije ispitala, merena je proliferacija i produkcija proinflamatornih citokina, a rezultati su pokazali snažan antiproliferativni efekat supernatanata kulture soja 1017 na kona stimulisane ćelije, kao i smanjenu produkciju proinflamatornih citokina IL-17 i interferon gama, glavnih markera TH17, odnosno TH1 ćelijskog otkova. Glavni imunosupresivni mehanizam koji je uključen u regulaciju TH17 i TH1 ćelijskog otkovora jeste produkcija imunoregulatornih citokina IL-10 i TGF-beta od strane FOX-P3 regulatornih T ćelija, pa je i analiziran efekat supernatanata kulture soja 1017 na ekspresiju FOX-P3 i TGF-beta informacionih RNK i produkciju IL-10. Dobijeni rezultati su ukazali da supernatanti kulture soja 1017 ostvaruju antiinflamatorne efekte, odnosno indukuju ekspresiju FOX-P3 i TGF-beta, kao i produkciju IL-10. A također su ukazali da GABA ima dodatni, dakle statistički značajniji, stimulatorni efekat na ekspresiju ovih imunoregulatornih molekula. Prethodno je u literaturi pokazano da autofagija ima važnu ulogu u homeostazi imunskog sistema, kao i u indukciji i funkciji FOX-P3 regulatornih T ćelija. Pa je stoga analiziran efekat supernatanata kulture soja ZLS 1017 na autofagiju ćelije izolovanih iz mezenteričnih limfnih čvorova. Proces autofagije se prati analizom ekspresije različitih proteina uključenih u inicijaciju, nukleaciju, elongaciju i regulaciju autofagoza. Najindikativniji marker autofagije jeste konverzija citosolne forme proteina LC3-1 do liposolubilne forme proteina LC3-2. U ovom istraživanju je pokazano da samo tretmani supernatantima kulture soja ZLS 1017 koji se drže GAPu dovode do konverzije LC3-1 u LC3-2, odnosno samo oni indukuju autofagiju. Pored praćenja ekspresije LC3 proteina, na nivou informacione RNK je praćena ekspresija drugih markera autofagije. Ekskluzivni stimulatorni efekat na ekspresiju GABA-RAP i snažni stimulatorni efekat supernatanata kulture ZLS 1017 koji sadrže GABU na sve druge gene autofagije korelira sa imunosupresivnim efektima koje ostvaruju ovi supernatanti sa GABU. Navedeni rezultati ukazuju na to da aktiviranje signalizacije preko GABA-RAP ima važnu ulogu u imunosupresivnim efektima ZLS 1017 supernatanata koji su povezani sa autofagijom. Da bismo dodatno ispitali ulogu autofagije u imunskoj supresiji, proces autofagije bio je blokiran korišćenjem malih interferirajućih RNK za ATG5. Pokazano je dalje inhibicija produkcije proinflamatornih citokina od strane GABE koji produkuje svoj ZLS 1017, kompletno ATG5 zavisna, a da je inhibicija do koje dovodi tretman supernatantima kulture soja ZLS 1017 bez GABE samo delimično zavisan od ATG5. Sa druge strane je utišavanje ATG5 gena poništilo stimulatorne efekte supernatanata kulture soja ZLS 1017 na ekspresiju FOX-P3, TGF-beta kao i produkciju IL-10. Također pokazano je da su antiinflamatorni efekti supernatanata kulture soja bez GABE na ćeliji izolovani iz mezenteričnih limfnih čvorova najverovatnije nezavisni od GABE, ATG5, FOX-P3, IL-10 ili TGF-beta molekula. Ćelije izolovane iz mezenteričnih limfnih čvorova su heterogena populacija ćelija koja se sastoji od različitih leukocitnih ćelija. S obzirom da je povećanje konverzije LC3-1 u LC3-2 formu proteina detektovano u celokupnoj populaciji ćelija,
Sledeći cilj je bio utvrditi u kojoj specifičnoj grupi ćelija je ovaj efekat najizraženiji. I pokazano je da supernatanti soja ZLS 1017 snažno indukuju ekspresiju LC3-2 u CD4, CD8, NKT i NK ćelijama, a da su značajni efekat na ekspresiju LC3-2 u navedenim ćelijama ostvarili tretmani sa GAP. Produkcija imunosupresivnih citokina, IL-10 i TGF-beta nije isključiva karakteristika regulatornih T-ćelija, već ih mogu produkovati i druge tolerogene imunske ćelije kao što su regulatorne B-ćelije, dendritske ćelije ili makrofagi. Stoga je ekspresija LC3-2 proteina analizirana i u B-ćelijama, dendritskim ćelijama i makrofagima, a rezultati su pokazali da je ekspresija stimulisana u dendritskim ćelijama i makrofagima, ali značajno manje nego u prethodno navedenim tipovima ćelija i da su supernatanti kulture soja ZLS 1017 sa GABom ponovo ostvarili snažni efekat kod dendritskih ćelija i makrofaga u poređenju sa tretmanom supernatantima bez ovog metabolita. Do stimulacije ekspresije LC3-2 proteina u B ćelijama je doveo samo supernatant kulture soja ZLS 1017 sa GABom. Svi ovi rezultati ukazali su na dodatni stimulativni efekat GABE na autofagiju kod imunskih ćelija, što korelira sa dodatnim imunosupresivnim efektom supernatanata sa GABom. Pored ekspresije LC3 proteina, na antigen prezentujućim ćelijama je praćena i ekspresija funkcionalnih markera antigen prezentujućih ćelija. Pokazano je da je relativna ekspresija MHC2 i CD80 molekula po ćeliji bila smanjena u dendritskim ćelijama, kao i u B ćelijama, dok je na makrofagima bila smanjena relativna ekspresija MHC2 molekula. Dodatno je pokazano da je ekspresija CTLA-4 molekula na B ćelijama stimulisana nakon tretmana supernatantima kulture soja ZLS 1017. Pored CTLA-4, u ovom radu je pokazano da je ekspresija još jednog inhibitornog molekula, a to je SIRP-alfa, na makrofagima bila povećena nakon tretmana supernatantima kulture soja ZLS 1017. Dakle, rezultati ovih istraživanja pokazali su da je antiinflamatorni efekt supernatanta kulture ZLS 1017 posredovan autofagi. Aktiviranje signalizacije preko GABA-RAP ukazuje na ulogu GABE sadržane u supernatantu kulture soja ZLS 1017 u imunosupresiji posredovanoj autofagije. GABA sadržana u supernatantu soja ZLS 1017 indukuje autofagiju u ćelijama mezenteričnih limfnih čvorova preko ATG5, dok smeša molekula koju produkuje ovaj soj, odnosno tretman bez GABE, dominantno indukuje ATG5 nezavisnu autofagiju u ćelijama mezenteričnih limfnih čvorova. I da je antiinflamatorni efekat supernatanta kulture soja ZLS 1017 bez GABE na ćelijama mezenteričnih limfnih čvorova najvjerovatnije nezavisno od ATG5, FOXP3, IL-10 i TGF-beta i može biti posredovan direktnim delovanjem tolerogenih antigen prezentujućih ćelija. Hvala vam na pažnji i srećan dan instituta!